na tržištu Srbije, firma je Fresenius Medical Care je veoma visok, dok je zastupljenost aparata u dijaliznim centrima 85%. Svoju posvećenost pacijentima Fresenius Medical Care ukazala je i investiranjem u savremene dijalizne centre koji pružaju kvalitetan tretman i ulivaju poverenje. Do tretmana, znači svaka pojedinačna hemodijaliza se evaluira kroz taj kate i kroz dve, ali mi vršimo i dopunsku analizu jednom mesečno, znači redovno pratimo laboratorijske analize koje se rade u kliničkom centru
Vojvodine i ovaj naš najvalidniji parametar za ocenu kvaliteta, ono dugoročnu, praktičnu, tu mesečnu, prethodno, za prethodni mesec je taj ekvilibrisani KT kroz V. Mislim, to je formula koja tačno procenjuje, mislim, na osnovu vrednosti ureje pre i posle dijalize i na osnovu toga ovaj, vršimo ovaj, konačnu ovaj, procenu efekta dijaliznog tretmana, znači ovaj, adekvatnosti HD tretmana praktično, adekvatne hemodijalizne doze.